Osnovna škola Simin Han Tuzla upriličila je prezentaciju uspjeha škole postignutog za vrijeme pandemije COVID-19. Senad Osmanović, direktor škole, tom prilikom istakao zadovoljstvo postignutim. Urađena je stolarija na cijelom centralnom projektu, a istovremeno se odvijala nastava. Sanitarni čvor u fiskulturnoj dvorani nikada nije mijenjano, znači muška i ženska svačionica, to je bilo prahistorijsko, čak šta više, evo mogu reći, nećete mi zamjeriti da kažem da je to bilo ruglo. Međutim, sad je to najopremljenija i jedna i druga svačionica. Također, fiskulturnu dvoranu je uradio gospodin Azmir Husić. Prije toga, falilo nam je još to. Dalje, opremili smo, zahvaljujući ministarstvu obrazovanja, u stvari vladi TK, 3 kabineta fizike, biologije i hemije. Zatim, naši učenici i profesori su bili jako vrijedni, pratili su međunarodne domaće konkurse, učestvovali na svojim radovima, tako da imamo više nagrađeni što učenika, što profesora. Ponosno ističem ovdje da je ovaj kolektiv u ovom periodu ostvario značajne bodove u vrednovanju škole. Mi smo bili u startu zadovoljni da budemo blizu prethodnog vrednovanja sa bodovima, međutim mi smo, evo da vas možda iznenadim informacijom, 1000 bodova više imali. U adaptaciji osnovne škole Simin Han Tuzla učestvovala i Fondacija Tuzlanske zajednice u iznosu od oko 15.000 konvertibilnih maraka. Zajedno sa građanima Simin Hana i menadžmentom škole Fondacija Tuzlanske zajednice je krenula u projekat prije 2 godine, gdje je cilj bio da se uspostave bolji uslovi u školi Simin Han. Ideja je prvenstveno bila da se zamijeni stolarija, međutim, obzirom se radi o jako skupom investicijskom projektu, napravili smo i ovaj plan gdje će sredstva od fondacije biti inicijalna za pokretanje te inicijative. Menadžment škole se obratio Ministarstvu prostornog uređenja i dobili su podršku za zamjenu stolarije, dok su sredstva fondacije zajedno sa sredstvima građana i biznisa bila usmjerena u renoviranje toaleta i danas se ovo je jedan od segmenata gdje su završena faza renoviranja svlačionica za tjelesni odgoj. Tako da sa ovim projektom nastavljamo i dalje. Mirzeta Jahić, pedagogica škole, istakla je da, iako je prethodnu godinu obilježila pandemija, nije se stalo sa projektima osavremenjivanja i inovacija. Cilj današnjeg susreta jeste evaluacija četvrogodišnjeg rada razvojnog inkluzivnog indeksa inkluzivnosti u našoj školi. Znači, prije 4 godine postavljene su ciljevi i cilj je da se u roku od 4 godine ti ciljevi realizuju. Zaista smo postavili velike ciljeve, visoke ciljeve za koje nismo mogli ni pretpostaviti da ćemo realizovati. Međutim, u saradnji sa našom lokalnom grupom za razvoj, Fundacijom Tuzlanske zajednice, našim prijateljima, ministarstvima, pedagoškim zavodom i svim drugim resursima i naravno vrijednim radom menadžmenta škole, nastavnog kadra, naših učenika i roditelja, velike i ogromne ciljeve koje je direktor već spomenuo smo realizovali. 2021. godine završava se znači naši ciljevi, plan razvojnog tima osnovne škole Simin Han. Ovo je danas kao evaluacija ovog tog četvrogodišnjeg rada. Za vrijeme pandemije u školi je izvršena i nabavka i montaža novog kotla za grijanje, a u toku su novi projekti opremanja prostorija kao i planovi toplifikacije objekta.